Dobroveče, počinju vesti. U zgradi opštine u Leposaviću od jutros boravi ministar lokalne samouprave u Prištini, Albert Krasnić, a Srbi zahtevaju da on napusti zgradu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju rekao je da je o tome obavestio Miroslava Lajčaka. Kolone kamiona su na svim administrativnim punktovima, Merdere, Jarinje i Končulj. Prolaze samo putnička vozila i kamioni sa inostranim tablicama i to nakon detaljne kontrole kosovske policije. State Department i London pozivaju na smirivanje tenzija. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će novčanu podršku od po 10.000 dinara dobiti i deca koja sada imaju 16 godina, a prošle godine nisu ispunjavala uslove za pomoć mladima od 16 do 29 godina, jer su imala manje od 16 godina. Siniša Mali je za Tanjug rekao da će pomoć dobiti svako dete rođeno od 21. novembra 2006. godine. Mali je podsjetio da je vlada juče usvojila predlog zakona o privremenom registru majki i drugih lica kojima se uplaćuje novčana pomoć, a kojim se definiše pitanje isplate po 10.000 dinara za svako dete i naveo da će danas taj predlog zakona biti upućen u skupštinsku proceduru. Ugovorom koji je danas potpisan u vladi Srbije obezbeđeno je 80 miliona evra, od čega je 70 miliona evra namijenjeno za dodatnu izgradnju naučno-tehnoloških parkova, a 10 miliona za Bio 4 kampus u Beogradu. Ugovor o zajmu potpisali su ministar financija Siniša Mali i direktor za region Zapadnog Balkana i Kancelarije Evropske banke za obnovu i razvoj u Srbiji Mateo Kalanđeli, a ugovor o projektu premijerka Ana Brnabić, Kalanđeli i direktori tri naučno-tehnološka parka Niškog, Čačanskog i Kruševačkog. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u posljednja dva dana 12 vozača koji su svojim vozilima prevozili veći broj putnika od broja upisanog u saobraćenim dozvolama vozila i protiv njih će biti podnete prekršajne prijave. S obzirom da je sezona poljoprivrednih radova, sezonski radnici se često prevoze vozilima čije tehničke karakteristike nisu u skladu sa zakonskim propisima, što može ugroziti njihovu bezbednost. Saobraćajna policija će u narednom periodu obavljati pojačanu kontrolu vozila koje prevoze sezonske radnike, upućivati na kontrolni tehnički pregled i isključivati iz saobraćaja tehnički neispravna vozila. Obaveštavaju se građani da će se u periodu od 17. do 22. juna izvršiti tretman suzbijanja larvi komaraca iz vazduha na teritoriji Staropazovačke opštine. Isti će se izvršiti na sledećim lokalitetima: Kanal Budovar, Belegiška Ada i Dunav. Početak tretmana planiran je za 8 časova, a preparat koji se koristi nije opasan za pčele. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova nastavilo je tradiciju organizovanja edukativnih i interesantnih planinarskih tribina, a ovoga puta gost je bio Aleksandar Rašin, načelnik službe vodiča u Planinarskom savezu Srbije, učesnik i vodič u brojnim zahtevnim i visokim usponima širom sveta. Aleksandar je pričao o svojim brojnim avanturama po planinama širom sveta sa akcentom na, naravno, očaravajuće Himalaje. Ova tribina privukla je veliki broj ljubitelja prirode i avanturističkih sportova sa područja Staropazovačke opštine, ali i okolnih mesta. Kroz fotografije i priče prisutni su mogli da osete atmosferu i izazove sa kojima se suočava jedan alpinista na ovakvim ekspedicijama. Aleksandrov podvig nije samo dokaz fizičke snage, već i mentalne istrajnosti i hrabrosti. On je dokazao da se uz dobru pripremu i volju može postići sve što se želi. Njegova priča bila je inspirativna za sve one koji sanjaju o velikim vrhovima. Na opštinskoj i zonskoj smotri muzičko-folklornog stvaralaštva odraslih u Staroj Pazovi, koja će biti održana sutra u pozorišnoj sali, nastupit će 11 ansambala. Staropazovačku opštinu će predstavljati 7 ansambala: Skud Hero Janko Čmelik, Kud Branko Radičević i folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove, Kud Mladosti i Okud Sveti Sava iz Nove Pazove, Kud Izvori iz Starih Banovaca i Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca. Na zonskoj smotri će nastupiti i ansambli iz Rumunije,
Rume, Erdevika, Krčedina i Novih Karlovaca, Slobodan Karac, koreograf iz Bačke Topole i Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva, selektovaće ansamble koji će učestvovati na 59. festivalu muzičkih društava Vojvodine u Rumi u oktobru ove godine. Stigli smo do informacija iz sporta. Aleksandar Inđić, šahovski velemajstor iz Stare Pazove, osvojio je titulu prvaka Srbije u šahu na upravo završenom 17. pojedinačnom prvenstvu Srbije koje je održano u Senti. Ovo je četvrta titula najboljeg srpskog šahiste koji je sa 7,5 poena posle 9 partija bio najbolji, a iza sebe je ostavio kolege Roberta Markuša, Miloša Perunovića, Ivana Ivaniševića i Velimira Ivića. U ženskoj konkurenciji prvo mesto osvojila je Milica Gajčin, koja je bila bolja od prošlogodišnje pobednice Irine Čolušine. Marija Stanković iz šah kluba Banovci Dunav osvojila je 10. mesto. Na ceremoniji zatvaranja učesnicima su se obratili vlasnik hotela Fantastico Ekskluziv Šandor Lerinc i potpredsjednik Šahovskog saveza Srbije Aleksandar Mijić, koji su i uručili pehar i medalje najuspešnijima, a svi učesnici ovogodišnjeg šampionata dobili su i poklone. Kišovito i sutra u našoj zemlji, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima očekuju se obilnije padavine, a na snazi je crveni meteo alarm. Jutarnja temperatura od 14 do 17, najviša dnevna od 18 do 26 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.